U Tesliću je održan okrugli sto o temi transparentna i odgovorna javna preduzeća u Bosni i Hercegovini, na kome su definisani nedostaci u vezi sa javnošću rada preduzeća, čiji su osnivači entiteti ili lokalne zajednice. Kao i u većini drugih oblasti, postoji dobar zakonski okvir koji se iz niza razloga ne poštuje, što predstavlja osnovnu poteškoću kada je riječ o transparentnosti rada javnih preduzeća, kaže Aleksandar Draganić iz Agencije za razvoj preduzeća EDA. Ono što pokazuju rezultati, komparativni nalazi, da mi još smo podaleko od smjernica koje nameće organizacija za kooperaciju i saradnje, znači OECD, ali da imamo koliko toliko pristojan zakonodavni okvir, međutim bježimo od toga da se otvorimo javnosti. Naime, naš zakon ukazuju da se izveštaji predstavljaju, međutim mi to radimo na način da se to radi jednom godišnje na sjednice nekog zakonodavnog tijela, neke lokalne ili narodne skupštine ili nekog parlamenta, bez da to da recimo uzmemo taj izveštaj i okačimo na web sajt i damo svakom građanu na uvid da vidi šta se dešava. Ne primjenjuje se u potpunosti zakon, ali tako je u čitavoj federaciji i u drugim općinama i gradovima, tako da treba možda razmisliti o tim zakonskim rješenjima. Nažalost, mnoge javna preduzeća manja ne posjeduju urađenu web stranicu i nadam se da će današnje savjetovanje u tom smislu i ponuditi neka nova rješenja. Zakon je definisao mnoge stvari, ali je kod nas na području Bosne i Hercegovine prilično šarenilo kada se uporedimo sa zemljama Evropske unije i zemljama u okruženju. Cilj ovog savjetovanja je upravo da se možda ponude neke izmjene i dopune postojećeg zakona da bi rad javnih preduzeća bio u svakom slučaju i transparentan i odgovoran itd. Na okruglom stolu je prezentovan i nacrt komparativne studije transparentnosti i odgovornosti javnih preduzeća na području Evropske unije i Zapadnog Balkana, kojom se upoređuje status javnih preduzeća u Bosni i Hercegovini sa statusom javnih preduzeća u državama iz Evropske unije i Zapadnog Balkana. Predsjednik vladinog odbora za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Milenko Savanović najavio je da će u nedjelju 25. juna na Dugoj njivi kod Modriče biti obilježeno 25 godina od završetka vojne akcije Proboj koridora, u kojoj je stradalo 415 boraca Vojske Republike Srpske, a više od 1000 je ranjeno. Proboj koridora bit će obilježen i u Banja Luci, gdje će se na Vidovdan okupiti borci, učesnici ove vojne operacije. Pozivamo sve borce Vojske Republike Srpske da dođe u park Mladena Stojanovića 28. u 14 časova, a druga je stvar, znači da se više nikada nigdje i ni na kom prostoru ovo ne ponovi, znači da hranimo ćeri i sinove za svatove, a ne za spomenike i za neka sjećanja. Učenici stare osnovne škole Vuk Karadžić u Račanskoj ulici u Bijeljini u septembru vjerovatno će sjesti u školske klupe u novoj školi, rekao je nedavno prilikom posjete Bijeljini Dane Malešević, ministar prosvjete i kulture u Vladi Republike Srpske. Gradonačelnik Bijeljine tvrdi da ništa nije dogovoreno, ali očekuje pomoć da se ovaj dugogodišnji problem konačno riješi. Ministar Malešević smatra da djeca iz takozvane male, neuslovne škole u Račanskoj ulici treba da narednu školsku godinu počnu u novoj školi, čija izgradnja je u toku. Tražimo rješenje i ja, ako Bog da, ta djeca neće se vraćati u staru školu, sve ćemo učiniti da u septembru djeca idu u novi objekat škole u Ledincu. Roditelji podržavaju odluku da konačno gradska uprava i resorno ministarstvo zajednički dođu do rješenja i nadaju se da neće ostati samo na obećanju. Mi u grupi roditelja imamo roditelje od četvoro djece. Znači oni godinama slušaju istu priču i nije ni čudo što su ljudi nepovjerljivi i što sve izjave prihvataju sa velikom dozom rezerve. Nismo ništa praktično dogovorili, mi smo obišli školu, obišli radove, rekli smo, dali smo šta smo mi do sada uradili, šta je neophodno da se do kraja uradi. Mi smo napravili predračun na koji način bi se mogla privesti škola namjen da počne s radom, treba 1.190.000 maraka. Mičić kaže da je u toku postavljanje stolarije i potrebno je uvesti struju, a to košta oko 300.000 maraka. Prema tome potrebno je da se obezbedi još 900.000 maraka, o čemu je obavješten i ministar.
Obećao je da će iznijeti to na vladu i ako obezbedi sredstva mi ćemo nastaviti. Mislim da bi možda do kraja septembra, ako bi obezbedili sredstva, izabrali izvođače, mogli da uradimo i da eventualno i u ovoj godini, a mi kao gradska uprava smo planirali da to bude iduće godine, jer nemamo dovoljno sredstava, a do sada smo uložili 790.000 bez ovih 300, znači 1.000.000 maraka praktično smo mi uložili već u tu školu. Mićić je podsjeća da vlada Republike Srpske do sada nije uložila ni jednu marku u ovu školu. Bila izgrađena nova škola ili ne, roditelji zahtijevaju da se stara takozvana mala škola zatvori i da se u njoj više ne odvija nastava. Ali pogledajte, vidite, sve pukotine i opasnost koje sa svih krajeva vrebaju djecu. Iako, da kažem, se objekat sanira u ovakvom funkcionalnom stanju, mi ćemo odbit da ga tretiramo kao školski, baš zbog toga što ne zadovoljava minimalno sanitarne i tehničke uslove. Roditelji učenika ove škole su prije mjesec dana zabranili svojoj djeci da idu u ovu školu jer smatraju da nije bezbjedna. Potpisivanjem ugovora o stipendiranju za jednu doktorsku disertaciju i jedan master rad, Gradska uprava Bijeljine završila je ovogodišnji projekat stipendiranja studenata vrijedan 300.000 konvertibilnih maraka. Projekat stipendiranja najuspješnijih studenata Gradska uprava završila je isplatom stipendije u iznosu od 2.000 konvertibilnih maraka za izradu doktorske disertacije te 1.500 maraka za izradu jednog završnog master rada.